Pozdrav svima, u ovoj lekciji nastavljamo da rešavamo zadatke iz srednjeg nivoa. 188. zadatak, pomoću cifara na karticama napiši najmanji i najveći četvorocifren broj koji je deljiv i sa 3 i sa 5. E sada, kada je broj deljiv sa 5? Broj je deljiv sa 5 kada se završava na 0 ili na 5. A kada će biti deljiv sa 3? Broj će biti deljiv sa 3 kada mu je zbir cifara deljiv sa 3. Dakle, mi ovde biramo 4 različite cifre, tako da dobijemo najmanji broj koji je deljiv sa 3 sa 5. Pa krećemo od najmanjih cifara. Dakle, uzet ću nulu jedinicu, trojku i peticu i da vidim da li mogu da sastavim najmanji broj od njih. Koliki je tu zbir cifara? 0 plus 1 plus 3 plus 5, to je ukupno 1 plus 3 je 4 plus 5 je 9, to će biti deljivo sa 3, a da bi bilo deljivo i sa 5, taj broj koji smislimo morat će se završava ili na 0 ili na 5. Pa krećemo sa najmanjim brojem, on mora počne sa jedinicom, dakle upotrebimo jedinicu, posljednje odmah stavimo 0, pa stavimo trojku i na kraju najveći broj stavimo da bude cifra jedinica. I to ispada da je najmanji broj. Dakle, najmanji broj je 1, 0, 3, 5. On je deljiv sa 3 jer mu je zbir cifara 9. To je deljivo sa 3 i završava se sa peticom pa je deljiv i sa 5. Ajmo da vidimo za najveći broj. Sad za najveći broj biram najveće cifre. Znači, najveće moguće cifre koje mogu da uzmem to su 8, 7, 5 i 3. Da vidimo da li ovde može nešto da se uradi sa njima. 8 i 7 je 15 i 5, 20 i 3, 23. Dakle, kada bismo sabrali sve ove cifre, zbir je 23, a taj zbir nije deljiv sa 3. Moramo nešto drugo da uzmemo. Recimo, umjesto ove trojke možemo da uzmemo jedinicu, da imamo 8 plus 7 plus 5 plus 1. To je ukupno 21 i morat ćemo da ispoštujemo da je broj deljiv sa 5, odnosno se završava na 5, pa ćemo uzeti da je to broj 8, 7, 1, 5. Da vidimo da li ima neki drugi broj koji ispunjava ove uslove, a da je najveći. Uzmemo recimo kombinaciju brojeva 8, 7 i recimo trojka, 8 i 7 je 15, i 3 je 18, i 0 također da bude 18. Znači, ovde je zbir cifara 18, to je deljivo sa 3, i da omogućimo da se ovaj broj završava sa 0 kako bi bio deljiv sa 5. Dakle, da stavimo da je to 8, 7, 3, 0, i ovaj broj ispunjava oba uslova, deljivi sa 3 i sa 5, i ovaj, ali ovaj je veći. Tako da je najveći 8730. Sljedeći zadatak kaže koje se sve cifre u broju 2, 1, 5 zvezdica mogu zameniti sa zvezdicom tako da se dobije četvorocifreni broj koji je deljiv sa 3. Dakle, imamo broj 2, 1, 5 zvezdica koji mu je zbir cifara. Zbir cifara mu je 2 plus 1 plus 5 plus zvezdica. Odnosno, to će biti jednako 2 plus 1 je 3 plus 5 je 8, dakle 8 plus zvezdica je zbir ovih cifara. E sad, da bi ovaj broj bio deljiv sa 3, to znači da taj zbir cifara koji budemo dobijali morat će da bude deljiv sa 3. Dakle, ako osmici, na primjer, umjesto ove zvezdice stavimo jedinicu, onda će zbir cifara biti jednak 9, i taj broj će biti deljiv sa 3, znači možemo umjesto zvezdica stavimo cifru 1. I sada probamo da vidimo koje sljedeće cifre možemo. Ako stavimo dvojku na već postojeći zbir cifara 8, onda je zbir 10. Ili ako stavimo cifru trojka, zbir 11. Tako da ćemo morati da stavimo cifru 4 umjesto ove zvezdice da bi zbir bio jednak 12, jer kad je zbir cifara 12, onda je ovaj broj deljiv sa 3, dakle sljedeći broj je 4. Dakle, ovdje vidimo i situaciju da kad mi otkrijemo jedan broj koji će biti deljiv sa 3, u ovom slučaju imali smo 2, 1, 5 zvezdica, ako umjesto ove zvezdice stavimo jedinicu, taj broj će stvarno biti deljiv sa 3. Nakon što smo otkrili
prvi takav broj, onda svaki broj koji je za 3 udaljen od ovog broja, da je za 3 veći ili za 3 manje, također deljiv sa 3. Dakle, sljedeći broj koji smo dobili, samo ovom broju dodamo još 3, to je 2, 1, 5, 4, odnosno završava se na cifru 4. Pa onda sljedeći broj 2, 1, 5, 7, opet od četvorke do sedmice uvećavamo ga za 3 i dobijemo da je nova cifra koju tražimo sedmica. I na kraju, naravno, kad dodamo još 3, dobit će se 2, 1, 6, 0, a to neće biti traženi broj jer po uslovu zadatka je potrebno da imamo prve 3 cifre 2, 1, 5. Dakle, jedine cifre koje možemo ovdje da ubacimo da bi prvi bio deljiv sa 3, to su jedinica ili četvorka ili sedmica. Sljedeći zadatak kaže, ukoliko je tvrđenje tačno, oboj kružić u koloni tačno, a ukoliko je tvrđenje netačno, oboj kružić u koloni netačno. Imamo broj 7770, da li je on deljiv sa 10? Pa da bi broj bio deljiv sa 10, potrebno je da se završava sa nulom. Ovaj broj 7770 se završava sa nulom, tako da je to tačno. Bojimo kružić u koloni tačno. Onda imamo broj 111.111.111, da li je on deljiv sa 9? Pa morat ćemo tom broju koji imamo da vidimo koji mu je zbir cifara. Znači, bukvalno ima 9 jedinica i sabirate svih tih 9 jedinica. Da vidimo koliko su ovdje 3, i 3, 6, i 3, 9. Dakle, zbir cifara je 9 i taj broj kome je zbir cifara 9 će biti deljiv sa 9. Tako da i ovdje zaokružimo da je to tačno. Onda imamo broj 7770 da je deljiv sa 100. Broj deljiv sa 100 kada se završava na dve nule, međutim ovaj naš broj se završava samo sa jednom nulom, tako da on neće biti deljiv, sa 100 zaokružujemo ovdje netačno. Onda imamo da li je broj 22.222 deljiv sa 5, pa naravno neće biti deljiv sa 5, jer sa 5 su deljivi samo oni brojevi koji se završavaju na 0 ili na 5, dakle da je ovdje umjesto ove posljednje dvojke bila 0, ili da je, na primjer, bila petica, taj prvi bi bio deljiv sa 5, ovako nije. Zaokružujemo netočno. Onda imamo broj 7770, da li je deljiv sa 9? On neće biti deljiv sa 9. Zašto? Zato što je njemu zbir cifara, ako sabiramo sve te cifre, će biti 7 plus 7 plus 7 plus 0, a to je jednako 21. A 21 je broj koji nije deljiv sa 9, tako da i ovaj broj nije deljiv sa 9, jer zbir tih cifara mora da bude deljiv sa 9 da bi prvi bio deljiv sa 9. Onda imamo broj 444, da li on deljiv sa 3? Jeste. Zašto? Zato što mu je zbir cifara 4 plus 4 8 plus 4 12, zbir cifara je 12, 12 je deljivo sa 3, tako da tu obojćemo ovaj kružić u koloni tačno. I na kraju imamo broj 7770 da je deljiv sa 3. Mi smo već ovdje našli da je zbir cifara 21, 21 je deljivo sa 3, tako da je i ovaj broj ovdje deljiv sa 3. Sljedeći zadatak kaže, dati su brojevi 5610, 3202, 4113 i 6354, oboj kružići ispred brojeva koji su deljivi i brojem 2 i brojem 3. Dakle, da bi broj bio deljiv sa 2, potrebno je da on bude paran, odnosno da se završava sa cifrom 0, 2, 4, 6 ili 8. To je da bi bio deljiv sa 2. Ovaj broj je paran, tako da je moguće da bude deljiv i sa 2 i sa 3, za sad znamo da je deljiv sa 2. Ovaj broj je također deljiv sa 2 jer se završava sa dvojkom, dvojka je parna cifra. Ovaj broj neće biti deljiv sa dvojkom, tako da nas ne zanima da li je dodatno posle toga i deljiv sa trojkom, jer to nećemo zaokružiti, odmah ga odbacujemo. I ostaje nam ovaj 6534, za taj broj znamo
da je paran tako da postoje mogućnost da je on deljiv sa 3. Sad ispitujemo deljivost ovih brojeva sa 3. Ovaj prvi broj će biti deljiv sa 3 ako mu je zbir cifara deljiv sa 3. Znači da vidimo koliko mu je zbir cifara, 5 plus 6 plus 1 plus 0, 5 i 6 je 11 plus 1, 12 i plus 0, 12. 12 je broj koji je deljiv sa 3, pa je ovaj broj deljiv sa 3, a prethodno smo vidjeli da je deljiv i sa 2, tako da zaobojimo ovo rešenje kao to rešenje koje se traži. Onda imamo broj 3202, opet gledamo koji mu je zbir cifara, 3 plus 2 je 5 plus 2, 7. Zbir cifare 7, to nije deljivo sa 3, dakle ovaj broj jako je bio deljiv sa 2, ispostavlja se da neće biti deljiv sa 3. Ja ću ga precrtam ovako vizualno da ga odbacim, vi nemojte na testu da precrtavate ovako brojeve kao ja. I na kraju nam je ostao broj 6534, ajmo da nađemo zbir cifara, 6 i 5 je 11, i 3 14 i 4 18, dobijamo prvo 18, 18 je broj koji je deljiv sa 3, pa je ovaj broj deljiv sa 3, a malo čas smo videli da, s obzirom da je paran deljiv i sa 2, pa zaokružujemo i njega i to je broj koji je deljiv i sa 2 i sa 3. 192. zadatak, potrebno je da obojimo kružić u odgovarajućem polju, tako da povežemo broj sa odgovarajućim tvrđenjem. Da vidimo prvo koji su ovde brojevi koji su deljivi sa 3. Imamo prvi broj 3.030.305, da li on deljiv sa 3? Da bi on bio deljiv sa 3, potrebno je da mu je zbir cifara deljiv sa 3. Njegov zbir cifara je 9 plus 5, 14, tako da on nije deljiv sa 3. Ajmo da vidimo ovaj sledeći broj, kaže 3.030.302. Da li on deljiv? Neće biti ni on deljiv jer njemu je zbir cifara. Dakle, ako saberemo sad sve ove cifre, dobit ćemo da je zbir cifara 11. Onda imamo sledeći broj 2.020.203. Sabiramo cifre 2 plus 2, 4 plus 2, 6 plus 3, 9. Zbir cifara je 9, 9 je deljivo sa 3, pa je ovaj broj deljiv sa 3, to zaokružujemo. Onda imamo 3.050.503, sabiramo cifre, 3, 5 je 8, 8 plus 5, 13 plus 3, 16, dobijemo broj 16, 16 nije deljiv sa 3, tako da i ovaj broj nije deljiv sa 3. Ajmo da vidimo koji od ovih brojeva je deljiv sa 2, brojevi su deljivi sa 2 ako su parni. Dakle, samo će od svih ovih navedenih brojeva biti deljiv sa 2 ovaj broj 3.030.302 zato što je paran jer se završava na 2, svi ovi ostali su neparni. Sljedeće pitanje, koji broj je deljiv sa 5? Pa bit će deljiv sa 5 samo onaj broj koji se završava na 0 ili na 5. U ovom slučaju to je samo ovaj broj 3.030.305 jer se stvarno završava na 5, a svi ovi ostali prvi se završavaju ili na 2 ili na 3. I na kraju imamo da obojimo kružić gde broj nije deljiv ni sa 2, ni sa 3, ni sa 5. Dakle, jedino ovaj broj ovde 3.050.503 nije deljiv ni sa jednim od ova 3 ponuđena broja. Toliko za sada što se tiče zadataka, pozdrav!